Da li ženi dozvoljeno da sprema hranu mužu u toku dana dok on posti, dok ona posti bijeli dane? Već smo odgovorili na to pitanje da nema smetnje da žena koja posti dobrovoljni post ponedjeljak, četvrtak, bijele dane ili šest dana šauvala da u danu u kojem ona posti, a njen muž ne posti dobrovoljni post da njemu sprema hranu.